Ulaganje u vodosnabdevanje u seoskim sredinama biće jedan od prioriteta u programu razvoja grada Niša u 2016. godini. U vodovodnu mrežu Knežice i okolnih sela biće uloženo 55 miliona dinara, rečeno je na predstavljanju nacrta programa razvoja grada za narednu godinu. Najveće investicije su u oblasti vodosnabdevanja, kao što sam pomenuo, izgradnja vodovodnog sistema u sela Knežica, Perutina, Ćurlina i Belotina. Također treba pomenuti i izrada strategije izvodljivosti za postrojenje otpadnih voda, prečišćavanje i preradu otpadnih voda u iznosu od 130.000 evra koja se finansira iz Agencije za razvoj, Švedske agencije za razvoj. To stvara osnov da bi grad u daljoj fazi mogao da konkuriše za određena sredstva, bespovratna sredstva u iznosu između 60 i 70 miliona evra. U narednoj godini važan segment biće i reorganizacija javnih preduzeća, najavljeno je u Upravi za privredu. Posebno treba naglasiti da će se u 2016. godini, u prvoj polovini 2016. godine, grad baviti i reorganizacijom i racionalizacijom i unapređenje rada javnih preduzeća, ustanova, kao i direktnih i indirektnih korisnika budžeta. Također će se nastaviti i realizacija sa programom zapošljavanja pripravnika u 2016. godini, gde je grad planirao iznos od 36 miliona dinara u skladu sa lokalnim akcionim planom zapošljavanja. Veće kapitalne investicije u narednoj godini u Nišu biće i reciklažni centar Keleš, sanacija i rekultivacija deponije Bubanj, izgradnja javnih garaža, kao i socijalnih stanova u naselju Branko Bjegović i u ulici Majakovskog. Sve je ovo predstavljeno na javnoj raspravi o nacrtu programa razvoja grada Niša u 2016. godini, koja je održana u Skupštini grada Niša.